Na 45. Mostarskom teatarskom festivalu autorske poetike, koji je ove godine održan pod motom U potrazi za identitetom, mi znamo šta smo, ali ne znamo šta možemo biti. Dramski studio Akademskog kulturno-umetničkog društva Univerziteta u Novom Sadu Sonja Marinković osvojio je nagradu Mravac za predstavu Otvoreno o beznađu. Na Mostarskom teatarskom festivalu autorske poetike, koji je održan od 28. avgusta do 3. septembra, prikazano je 13 predstava, 7 na memorialnoj sceni i 6 u online formatu. Festivalski žiri u sastavu Mirza Humo, Kemal Gaštan i Adnan Fišić ove godine je dodelio 9 ravnopravnih nagrada Mravac.